institucija koja već više od 1,5 veka predstavlja temelj kulturnog života ne samo grada, već i čitavog srpskog naroda. Kao najstariji profesionalni teatar Srba, SNP nije samo mesto na kom se izvode predstave, već prostor u kom se rađaju ideje, oblikuje umetnost i čuva nacionalni identitet. Njegova priča počinje u vremenu kada pozorište nije imalo svoju zgradu, ali je imalo snažnu volju i ljude koji su verovali u značaj scenske umetnosti. Od prvih diletantskih pokušaja i putujućih predstava do osnivanja 1861. godine, Srpsko narodno pozorište je nastalo iz potrebe da se narodni jezik, kultura i duh sačuvaju i razviju kroz umetnost. Upravo ta misija dala je ovom teatru posebnu snagu i značaj, koji je ostao prepoznatljiv do danas. Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu predstavlja jednu od najznačajnijih kulturnih institucija srpskog naroda, ali i u čitavog regiona. Njegova istorija duga je više od 150 godina i svedoči o snažnoj povezanosti umetnosti, nacionalnog identiteta i društvenog razvoja. Srpsko narodno pozorište osnovano je 16. odnosno 28. jula 1861. godine u Novom Sadu, koji se tada nalazi u okviru Carevine Austrije, a kasnije Austro-Ugarske monarhije. U Vojvodini je i pre toga postojala razvijena pozorišna tradicija od školskih i amaterskih predstava do profesionalnih grupa. Međutim, osnivanje jednog nacionalnog teatra, odnosno pozorišta, bilo je od izuzetnog značaja, jer se dešavalo u periodu buđenja nacionalnog identiteta i nacionalne svesti. U to vreme Novi Sad je bio centar srpskog građanstva i većina stanovništva bila je srpske nacionalnosti. A značajan deo bio je obrazovan i ekonomski snažan, zato nije slučajno što je upravo ovde osnovano Srpsko narodno pozorište. Ideja o njegovom osnivanju dobila je snažan podsticaj nakon gostovanja pozorišne družine Jovana Kneževića 1860. godine, što je navelo Jovana Đorđevića da u Srpskom dnevniku piše o potrebi osnivanja nacionalnog teatra. Ključnu ulogu u osnivanju imali su istaknuti srpski intelektualci kao što su Svetozar Miletić, Jovan Jovanović Zmaj, Stefan Branovački, Jovan Đorđević i osnovali su na sednici Srpske čitaonice Srpsko narodno pozorište sa jasnom misijom da kroz dramsku umetnost širi srpski jezik, kulturu, istoriju i da podiže nacionalnu svest i pruža otpor tadašnjim vlastima u Beču i Pešti. Pošto pozorište nije bilo državna institucija, osnovano je Društvo za Srpsko narodno pozorište, koje je upravljalo njenim finansijama i upravljalo njegovim radom. Član je mogao postati svaki građanin koji bi uplatio određeni novac, što pokazuje koliko je pozorište zapravo imalo narodni karakter i bila narodna institucija. Prvi upravnik pozorišta bio je Jovan Đorđević, a pozorište je započelo sa malom, ali posvećenom glumačkom grupom. Već je 23. jula, odnosno 4. avgusta 1861. godine odigrana i prva predstava. U svojim ranim godinama Srpsko narodno pozorište nije imalo stalnu zgradu. Predstave su se izvodile u kafanama, salama i privremenim prostorijama širom Novog Sada. Ali i u drugim mestima Vojvodine ta putujuća kultura i priroda doprinela je širenju kulture i jačanju nacionalne svesti. Pozorište je bilo istinski narodno, dolazilo je do publike umesto da publika dolazi njemu. Krajem 19. veka pozorište razvija i izdavačku delatnost. Pokreće list Pozorište i objavljuje dramska dela, čime dodatno doprinosi kulturnom razvoju. Sve do Prvog svetskog rata Srpsko narodno pozorište postala je jedna od najvažnijih i najvoljenijih institucija među Srbima. Dok u periodu između dva svetska rata bilo je veoma teško i pozorište se očuvalo sa čestim organizacionim promenama i gubitkom zgrade. U požaru 1928. godine i nedostatkom stabilne podrške ipak
u tim uslovima uspjelo je da održi svoju misiju, naročito kroz putujuće trupe koje su obilazile Vojvodinu i širile kulturu i prosvetu na taj način. Tokom samog Drugog svjetskog rata pozorišni život u Novom Sadu je zamreo, a mnogi umetnici su stradali. Međutim, već nakon toga, 1945. godine, Srpsko narodno pozorište se obnavlja svoj rad i ulazi u novu fazu razvoja. Postaje državna institucija i postepeno se razvija u savremeni teatar. Osnivaju se opera 1947. godine i balet 1950. godine, čime pozorište dobija kompletan umetnički profil. Posebno značajan za period bila je 1958. godina, kada često se naziva zlatnim dobom pozorišta. Tada se unapređuju kvalitet produkcije, razvijaju scenografija i kostimografija, a pozorište postaje centar umetničkog života u regionu. Današnja zgrada Srpskog narodnog pozorišta otvorena je 28. marta 1981. godine i predstavlja jedan od najprepoznatljivijih simbola Novog Sada. Ona nije samo arhitektonski značajna, već i funkcionalni prostor koja omogućava izvođenje različitih scenskih formi. Srpsko narodno pozorište danas ima 3 umetničke jedinice, dramu, operu i balet, i nudi bogat i raznovrstan repertoar. Ono je mesto gde se neguje tradicija, ali i prati savremena umetnost. Pored toga, pozorište aktivno učestvuje u međunarodnoj saradnji i deo je evropskih kulturnih mreža. Datum 28. mart 1861. godine, kada su Jovan Jovanović i Stefan Branovački uputili poziv da svojim prilozima pomognu stvaranje Narodnog pozorišta, uzet je za dan Srpskog narodnog pozorišta, kada se sumiraju dostignuća iz prethodne godine i nagrađuju zaslužni za prestižnije nagrade koje je tada dodeljivala nagrad Jovan Đorđević. Njegova uloga u Novom Sadu je izuzetno važna. Srpsko narodno pozorište nije samo mesto izvođenja predstava, već kulturni centar grada, mesto gde se susreta, mesto dijaloga i razumevanja, ali tako i razmene ideja. Ono obrazuje publiku, podstiče kritičko razmišljanje i doprinosi kulturnom identitetu grada. Takođe, važno je istaći da Srpsko narodno pozorište iniciralo osnivanje i drugih značajnih institucija, kao što su Sterijino pozorje, Akademija umetnosti i Pozorišni muzej Vojvodine. Njime je dodatno učvrstilo svoju ulogu u kulturnom životu Novog Sada. Srpsko narodno pozorište nije samo pozorište, ono je simbol trajanja kulture, nacionalne svesti i od svog osnivanja do danas ono je ostalo verno svojoj misiji, da kroz umetnost povezuje ljude, čuva tradiciju i gradi budućnost za Novi Sad. Ono je mnogo više od institucije, ono je deo identiteta grada i ponos njegovih građana. Danas Srpsko narodno pozorište predstavlja jedan od najznačajnijih kulturnih simbola Novog Sada i Srbije. Njegove scene, na kojima se smenjuju dramske predstave, operske izvedbe i baletski spektakli, svedoče kontinuitetu umetnosti koji traje više od 160 godina. Srpsko narodno pozorište nije samo institucija, ono je živa priča o ljudima, vremenima i idejama koje su oblikovali kulturni identitet. U njegovim zidovima sabrana je istorija generacije umetnika i publike, a svaka nova predstava dodaje još jedan sloj toj priči. Upravo zato Srpsko narodno pozorište ostaje ne samo svedok prošlosti, već i aktivni stvaralac budućnosti kulture, mesto gde umetnost nastavlja da živi, inspiriše i povezuje ljude.